Pre 23 godine, 12. aprila 1999. godine, na drugi dan Vaskrsa, NATO raketirao putnički voz broj 393 koji je saobraćao na relaciji Beograd-Niš-Ristovac. Radovi na saniranju klizišta na državnom putu drugog B reda koji vodi od Strojkovca preko Vučija do Vladičinog Hana zvanično završeni danas. Dečak S.A. rođen 2007. godine iz Leskovca zadobio je lakše povrede kada ga je jutros oko 10 časova u centru grada kod tržnog centra Most udario automobil marke Punto dok je kolovozom gurao bicikl. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anita Mašković. Pre 23 godine, 12. aprila 1999. na drugi dan Vaskrsa, NATO je raketirao putnički voz broj 393, koji je saobraćao na relaciji Beograd-Niš-Ristovac. Identifikovano je 16 ubijenih, a u okolini mosta pronađeni su delovi tela stradalih osoba. Ukupan broj poginulih nikada nije precizno utvrđen. Tog 12. aprila 1999. godine avioni NATO-a ispalili su 4 projektila. Dva su pogodila voz, a dva most u blizini. Od siline prvog projektila, lokomotiva i prvi vagon su se odvojili od ostatka kompozicije, a drugi projektil pogodio je treći i četvrti vagon. U Gradeličkoj klisuri, pored železničkog mosta preko reke Južne Morave, komemorativnim skupom i polaganjem venaca i cveća obeležena je godišnjica od raketiranja putničkog voza i stradanja civila. U ime grada Leskovca obratila se Lidija Dimitrijević, zamenica gradonačelnika. Naša zemlja je pre 23 godine pretrpela tragediju. Našu državu su napali sa ciljem da nas poraze. Izgubili smo decu, ljude. I nakon više od dve decenije bol je ista. Sećanje na tadašnju borbu da se očuva mir, sećanje na stradanje, na nastradale i dalje je živo. Zahvalni smo svima koji su branili našu zemlju tada. Dužni smo da ih se sećamo i ne dozvolimo da se ta sudbina ponovi. Zbog njih ćemo zauvek pamtiti. Pored predstavnika grada Leskovca, vence su položile porodice žrtava, delegacije Vojske Srbije, Srbija Voz, Infrastrukture železnice Srbije i Srbija Kargo. Zbog rekonstrukcije pruge Niš-Leskovac ove godine je i izostalo zaustavljanje kompozicije voza na stotinak metara pre mosta, kada bi iz lokomotive sirena značila trenutak kada je pre više od dve decenije počinjen veliki zločin. Radovi na saniranju klizišta na državnom putu drugog B reda koji vodi od Strojkovca preko Vučija do Vladičinog Hana zvanično su završeni danas, asfaltiranjem najkritičnije deonice na ovom kolovozu. Prethodno je na ovom gradilištu ugrađeno preko 130 metara kubnih betona, izrađeno je 20 šipova, glavna greda i potporni zid. Povodom završetka radova predstavnici lokalne samouprave i javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja održali su konferenciju za medije na ovoj lokaciji. Građani koji putuju na relaciji Vučije-Vladičin-Hano danas će to činiti pod znatno bezbednijim okolnostima s obzirom na to da su radovi na sanaciji klizišta zvanično završeni. Njihova vrednost bila je oko 29 miliona dinara. Vrednost investicije kao i obim obavljenog posla potvrđuju da je bilo reči o velikom gradilištu. Ono što je ovde urađeno, to je iskop bušotine za šip, zatim postavljanje armaturnog okna i izlivanje betona. Na ovom gradilištu ugrađeno je preko 130 metara kubnih betona, izrađena su 20 šipova dužine 12 metara, širine negde oko 0,9 metara, izrađena je glavna greda i potporni zid, odnosno uređena je potporna konstrukcija ramirano betonskim šipovima dužine 40 metara. Danas se završavaju radovi na asfaltiranju kolovoza. Investitor ovih radova bili su Putevi Srbije, a predstavnici lokalne samouprave podsjetili su i na ostale investicije u Leskovcu koje se finansiraju sredstvima ovog javnog preduzeća. Odlična saradnja grada Leskovca i pomenutog preduzeća rezultirala je i rekonstrukcijom mnogih saobraćajnica u našem gradu, a vrednost tih radova je preko milijardu dinara.
Da napomenem da se trenutno izvode radovi na rekonstrukciji bulevara Nikole Pašića, vrednost radova 320 miliona dinara, a takođe i izlazni pravci prema Lebanu i prema Vučiju. Vrednost ovih radova je 176,6 miliona dinara. Izvođač radova na sanaciji klizišta na državnom putu drugog B reda, koji vodi od Strojkovca preko Vučija do Vladičinog Hana, bilo je preduzeće Trej Srbija AD Niš. Poslednja merenja zagađenosti vazduha, odnosno prisustva PM10 čestica koja je izvršio Zavod za javno zdravlje u Leskovcu tokom marta, pokazala su da su vrednosti i dalje iznad dozvoljenih, i rekla je Ivana Mitić, specijalista higijene Centra za higijenu i humanu ekologiju ove zdravstvene ustanove. Inače, prisustvo PM10 čestica u vazduhu meri se od početka ove godine. Jedan od najvećih i najopasnijih zagađivača vazduha su takozvane PM čestice koje se u različitim veličinama nalaze u vazduhu. One koje zagađuju našu okolinu uglavnom su prirodnog porekla, označene su kao PM10 i posledica su onoga što izlaze iz kućnih ložišta. Međutim, direktno mogu da utiču na ljudsko zdravlje, naročito ako je njihovo prisustvo u kontinuitetu. Te čestice su sitne čestice zagađenja koje ili prašine ili samog posledica loženja ili izduvnih gasova koje dopiru do maltene najnižih partija disajnih organa i izazivaju, naročito potenciraju probleme kod hroničnih bolesnika, kod asmatičara, kod upala pluća, znači svuda gde ima problema kroz hronične tegobe koje imaju, one mogu da doprinesu pogoršanju zdravstvenog stanja. Od početka godine od ukupno 15 postupaka merenja granične vrednosti prekoračene su u 11 slučajeva. I najnoviji podaci pokazuju da je stanje nepromenjeno. Evo sad, pre neki dan smo znači završili izveštaj za prethodni, za mart mesec, to se isto ponovilo, znači sve vreme merenja te čestice su bile iznad graničnih vrednosti, pa je tako kvalitet vazduha nezadovoljavajući. Najveći uzrok zagađenja vazduha u ovom periodu je sirovo gorivo. Kad se koristi sirovo gorivo, onda je još veće zagađenje. Drugo, velike su oscilacije dnevnih temperatura između noćne i dnevne temperature, tako da ljudi uglavnom u predvečerje lože, znači ne rade ogrev, se ne koristi, grejanje se ne koristi tokom celog dana ili na primer tokom cele zimske sezone, nego su ljudi već isključili svoja grejanja, nego samo malo do lože, što bi se reklo, u večernjim satima. I tad je to najveće, tad se izbacuju najviše tih čestica koje padaju, znači usled povećanog vazdušnog pritiska, padaju niže partije, a u zimskim mesecima istrujanje vazduha kroz Leskovac je otežano. Smanjenju zagađenosti, prema rečima stručnjaka, doprinelo bi ukoliko bi građani nabavljali dobro osušen ogrev, kao i ako bi svoje dimnjake čistili na vreme. Dugoročno, predlog je da se većina stanovnika priključi na sistem centralnog grejanja. Epidemijska situacija na području Srbije i Jablaničkog okruga je povoljna, ali virus i dalje cirkuliše. Na području okruga registrovano je 20 novoobolelih od ukupno 258 testiranih osoba. U COVID bolnici, prema najnovijim informacijama, hospitalizovano je 10 pacijenata, od kojih je troje priključeno na aparate sa kiseonikom. Zabeležena su dva prijema i isto toliko otpusta. Dečak S.A. rođen 2007. godine iz Leskovca zadobio je lakše povrede kada ga je jutros oko 10 časova u centru grada kod tržnog centra Most udario automobil marke Punto, dok je kolovozom gurao bicikl. Potvrđeno nam je u Leskovačkoj policijskoj upravi i opštoj bolnici. Policija je izvršila uviđaj na licu mesta, a kako je došlo do ove nezgode utvrdit će nadležno tužilaštvo. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Lebanu uhapsili su S.Z. rođenog 1995. godine iz ovog mesta zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo
omogućavanje uživanja opojnih droga, navodi se u saopštenju za javnost policijske uprave Leskovac. Sumnja se da je on 9. aprila u svom stanu dao joint jednoj 14-godišnjakinji, koju je nakon konzumiranja zbog mučnine i vrtoglavice pomoć ukazana u Domu zdravlja u Lebanu. Osumnjičenom je po ovlašćenju nadležnog tužilaštva određeno zadržavanje do 48 sati i on je uz krivičnu prijavu priveden tužilaštvu. U nastavku Panorame saznaćete koje destinacije biraju građani za odmor tokom prvomajskih praznika, na kojoj lokaciji se nalazi stambena jedinica za koju je nadležna komisija raspisala javni poziv za izbor korisnika za rešavanje stambenih potreba izbeglica i interno raseljenih lica, kako nas vreme očekuje narednih dana. Korona polako jenjava, praznici idu, a potražnja za turističkim aranžmanima iz dana u dan sve je veća, naročito pred slobodne dane za prvomajske praznike. Neki su odavno rezervisali aviokarte, drugi traže vikendice na selu, dok je za treće najbolja varijanta da ostanu kod kuće. Budimpešta, Italija, a posebno Istanbul, mesta su za kojima vlada najveće interesovanje pred uskršnje i prvomajske praznike. Ima dosta interesovanja, pogotovo najinteresantnija je kao destinacija Istanbul, gde smo, na primjer, avioaranžmane već odavno potpunosti rasprodali. Mesta za Istanbul ima još po neko mesto na autobuskom prevozu, red veličine aranžmana je oko 110-115 evra. I za mnoge druge destinacije vlada veliko interesovanje. Budimpešta je već godinama atraktivna, a sve se češće putuje i za Bosnu i Hercegovinu. Osim toga, aktualna je, na primjer, i Budimpešta, gde imamo aranžman za Uskrs, gde još uvijek ima po neko mesto. Primjera radi, veoma popularna je Meraktura, takozvana, znači Bosna sa Sarajevom, Mostarom i Trebinjem. Turistički radnici savjetuju da svakako pre polaska na put građani obavezno provere uslove za ulazak u zemlju koja je njihova željena destinacija. Komisija za izbor korisnika za rešavanje stambenih potreba izbeglica i interno raseljenih lica dodelom na korišćenje stambenih jedinica namenjenih za socijalno stanovanje u zaštićenim uslovima raspisala je javni poziv za stambenu jedinicu u naselju Slavko Zlatanović. Poziv je otvoren do 11. maja i objavljen je na oglasnim tablama Centra za socijalni rad Leskovac i Odeljenja za društvene delatnosti i lokalni razvoj gradske uprave, kao i na sajtu grada Leskovca. Obrasce prijava, izjava, kao i ostale informacije u vezi sa javnim pozivom, zainteresovana lica mogu dobiti u prostorijama povereništva za izbeglice i migracije grada Leskovca u zgradi osmospratnice. A sada da vidimo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. U sredu ujutru hladno sa prizemnim mrazem. U toku dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren, istočni i severoistočni. Najniža temperatura od 0 do 8 stepeni, a najviša od 18 do 20. Povoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hronično obolelih i dalje traje. Blagi oprez se savjetuje srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i poremećaja sna. Preporučuje se boravak na otvorenom uz umerenu fizičku aktivnost. U četvrtak ujutro sveže, ponegde sa prizemnim mrazem. U toku dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 8 stepeni, a najviša od 20 do 24 stepena. U petak promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, a u toku noći ka suboti jače na oblačenje sa padavinama. Zatim do 19. aprila promenljivo i svežije, mestimično sa kišom ponegde i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. I da pogledamo još jednom pregled najvažnijih vesti koje su obeležile utorak 12. aprila. Pre 23 godine, 12. aprila 1999. godine, na drugi dan Vaskrsa, NATO raketirao putnički voz broj 393 koji je saobraćao na relaciji Beograd-Niš-Ristovac.
Radovi na saniranju klizišta na državnom putu drugog B reda koji vodi od Strojkovca preko Vučija do Vladičinog Hana zvanično završeni danas. Dečak S.A. rođen 2007. godine iz Leskovca zadobio je lakše povrede kada ga je jutros oko 10 časova u centru grada kod tržnog centra Most udario automobil marke Punto dok je kolovozom gurao bicikl. Detalje o ovim vestima možete pronaći i na sajtu naše televizije www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, panorama je završena. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program. Prijatno večer.